Peto dečije kulturno leto počinje 31. jula i završava 9. avgusta. Pod nazivom je Pokaži šta znaš, gdje ćemo kroz razne aktivnosti pružiti deci mogućnost da prikažu i pokažu svoje sposobnosti, postignuća i ono što su radili tokom protekle godine. Nadamo se da će svi uživati. Počinjemo sa pena partijem, koje počinje otvaranje u 16 časova na platou Kulturno-obrazovnog centra, gdje će, nadamo se, deca uživati, a i odrasli zajedno sa decom. Drugi dan su zaboravljene igre. Zaboravljene igre su osmišljene tako da bismo vratili naše bake, naše roditelje u vrijeme njihovog odrastanja i da bi oni prikazali i pokazali deci šta su radili tokom svog odrastanja i kako su se oni igrali, gdje imamo i iznenađenje tokom večeri, koje svako naredno večer počinje u 19.30 i završava oko 21.30. Da se vratimo na iznenađenje večeri tokom druge večeri, odnosno zaboravljenih igara, gdje bi to trebalo da bude nešto u oklopima, nešto sa mačevima i ostala bih na tome, ne bih odavala dalje. Potom treće večer je predviđeno za ples. Svi volimo da plešemo, svi volimo muziku, tako da to već ćemo se zabavljati uz plesni studio Two Step Dance, zabavljat ćemo se u zumbu, imat ćemo žurku, konfeta party, koja je već tradicionalna tokom protekle 4 godine, pa nastavljamo i u 5. Potom imamo sportski dan. Ove godine, u odnosu na protekle godine, smo podelili u 2 dana će se održavati sportski dan, odnosno prvi dan za stariju decu i drugi dan za mlađu decu, mlađeg uzrasta. Prvi dan, sportski dan, je predviđen za stariju decu koja su uzrasta od 8 do 12 godina, pa da pružimo svima mogućnost te pobjede koju deca naravno očekuju. To već će organizovati sa savjetom zajedno Školica sporta Sunce i Fondacija Vlade Divac, gdje ćemo se okupiti u centru, na platou Kulturno-obrazovnog centra, i krenut ćemo defileom do Partizana gdje će se i održati takmičenje. Potom imamo sportski dan za mlađu decu, mlađeg uzrasta od 4 do 8 godina, gdje će biti organizovano u centru, na platou Kulturno-obrazovnog centra, gdje ćemo uživati u saradničkim igrama. Tu smo pripremili deci svašta, svakakvih zabava, a nadamo se da će i odrasti uživati u sreći dece. Potom imamo dan, bajkoviti dan, gdje ne bih ništa puno pričala o tome, ostavila bih to kao iznenađenje, obzirom da su deca bio i protekle prošle godine, gdje su deca i ja uživala i odrasli zajedno sa decom, i koji se produžio malo duže u noć, gdje nismo mogli da se rastanemo koliko smo uživali. Potom imamo dan gdje ćemo pokazati humanost. Kao i svake protekle godine imamo humanitarni deo gdje ćemo prikupljati čepove i gdje očekujemo goste, kolege, da tako kažem, iz Čepa za hendikep, gdje će oni također doći da se obrate deci, da se zahvali, da animiraju decu, a potom ćemo mi nastaviti sa našim aktivnostima gdje ćemo raditi na ekologiji. Posljednji dan, dan koji svi željno iščekuju, to je dan kada je vrijeme za maske, za maskenbal. Protekle godine je bilo veoma interesantno što su roditelji počeli da se maskiraju, što je nama bilo onako fascinantno, gdje smo uživali u roditeljskim maskama i u dečjim maskama. Ove godine pozivamo roditelje da zajedno sa svojom djecom da se maskiraju, da dođu u defile i da pokažemo i prikažemo naše maske.